partneri i predstavnici medija, dobar dan, dobro večer. Time smo dodatno potvrdili svoju odlučnost i istrajnost nastavimo i pružamo podršku našim firmama širu javnost da to učini. Olimpijska debitna kartica iz Gold porodice. Još od igara u Atini, čini se to bilo 2004, kroz 4 ciklusa olimpijskih igara. Pa se tako, pored pomenutih letnjih igara u Atini, igrama i festivalu za mlade u Baku. Na svim takmičenjima i nastupima naši olimpijci su prepoznati kao uticajni i uspešni profesionalci na svetskoj sportskoj sceni. Što se tiče viza kod olimpijske kartice, mislim da je to sjajna ideja i jako mi je drago što će sada i naši sugrađani moći i da pomognu i da učestvuju i da nas bodre na taj način na putu do Tokija. Zato se slikamo kao političari. Moramo i da dignemo sad kao. Oboje? Pogled ka nama? Mali ovo. Od nas? Ajde, radi.